Sarajevo champion. Kadeti sigurno jedna kvalitetna generacija koja je napravljena prije godinu i pol dana i to su pokazali ovu polusezonu onoliko koliko sam ja vodio. Mislim da smo opravdali cilj znači koji je postavljen pred te momke, znači da smo uspjeli da poboljšamo igru u svim segmentima igre i na kraju krajeva smo bili prvaci i premašli smo broj kod 100 postignutih golova, što je velika stvar. Radi se o izuzetnom uspjehu naše kadetske selekcije. Svi u klubu očekuje mnogo od ove generacije. Mnogo kadetskih reprezentativaca imamo upravo iz ove generacije, njih 6 koji su učestvovali na Evropskom prvenstvu. Očekujemo da u budućnosti ova generacija u prvom timu fudbalskog kluba Sarajevo pokaže mnogo i da budu šampioni Bosne i Hercegovine.